Televizija Pink počela je da emituje prvi promo u kome možemo da vidimo kako će izgledati dugo je najavljivana emisija Pinkove zvezde. Dugo najavljivane Pinkove zvezde premijerno će biti prikazane i to 13. septembra. Uz spektakularnu scenu u futuristički sređenom studiju Pinka, 13. septembra počinje sa emitovanjem talent show Pinkove zvezde, za koju čelnici ružičaste televizije kažu da će pomeriti produkcijske granice u Srbiji. A žiri u čijem sastavu se nalaze Ceca Ražnatović, Miroslav Ilić, Marina Tusaković, Haris Džinović i Bora Đorđević imaće težak posao da od nekoliko stotina kandidata izabere najboljeg pevača. Kako izgleda najavni spot i emisija možete vidjeti tako što ćete kliknuti na link u opisu ovog snimka. Ono što je interesantno je da se na društvenim mrežama vodi polemika da ovaj show mnogo podsjeća na show The Voice. Šta vi mislite? Oglasite se u komentarima nakon što pogledate promo.